وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك Abdullah ibn Amr prenosi da je Ebu Ejub el-Ansari kada bi sjedio sa u međulisu rekao bi ljudima, kaže, zbog čega vam je teško da svaku noć proučite trećinu Kur'ana? Pa su ljudi odgovarali, kaže, a zar neko od nas može svaku noć da prouči trećinu Kur'ana? Pa je Ebu Ejub el-Ansari odgovarao, فَإِنَّ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدْ ثُلُثُ الْقُرْآنِ. Kaže, zaista je قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدْ trećina Kur'ana. Pa je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam čuo šta govori Ebu Ejub el-Ansari, pa je rekao, sadaka Ebu Ejub. Istinu je rekao Ebu Ejub. Znači svaku noć proučiš jednom قُلْ هُوَ اللَّهُ trećina Kur'ana. Proučiš tri puta hatma. Također u vjerodostojnoj predaji od Sehl ibn Mu'aza ibn Anasa al-Juhaniya, a on od svoga oca, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, ko prouči kul huvallahu ahad 10 puta, ben Allahu lehu kasran fil dženne. Ko je prouči 10 puta, ovo je 3 puta hatma. Znači jednom trećina Kur'ana, drugi put druga trećina, treći put završio hatmu za koliko? Možda minuta. Hatma legla u dobra djela. 10 puta ako prouči kul huvallahu ahad, Allah će mu sagrati dvorac, braću, u džennetu. Mi kada bi nam neko ono sad šapnuo, ajde sad sklonimo temu, dođe i kaže, hoće da ti kažem čarobne riječi. Ha? Čarobne riječi. Samo ih izgovoriš, odmah pred tebe dođe 100 maraka. Oh. Pazi, te čarobne riječi prodavali ko recepte ćevapa na čarši, po 16.000, po 20, ne znam, možda i više. I onda ljudi bilo na polju, Facebook, zadnji post bi bio taj dan, ne bi niko postao. Samo bi ljudi izgovarali te riječi da stoje se slažu. Tako? Mi, braćo, imamo zaista čarobne riječi od našeg poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, koji la yantiqu anil hawa, koji ne govori po hiru svome. Nije on to, sallallahu alaihi wa sallam, izmišljao. Hadis je objava, braćo. Dokaz je u Kur'an i Kerimu. Hadis su objava kao što je Kur'an objava. Imamo riječi čarobne, istinske, istinite, da ko prouči 10 puta kul huvallahu ahad tokom dana, Allah će mu sagraditi kuću u džennetu. Svaki vjernik treba to da iskorištava. Da uči te riječi. Pored toga, inša Allah, utala, pored same sure kul huvallahu, da je ne razumijemo, imamo toliko fajdi. Imamo hatme. Imamo dvorca u džennetu. A vidjet ćete, inša Allah, utala, da u suri kul huvallahu se krije Allahovo ime. Kad kažem krije, ne krije se u onom smislu da ga ljudi ne mogu razotkriti. Ali zaista malo ljudi iskorištava to Allahovo ime. Koji neće čovjek spomenuti to ime Allahovo i pozvati Allaha tim imenom, a da mu se Allah neće odazvati. Za bilo šta se radilo. Bilo za bolest, bilo za nafaku, bilo za bilo koje, sve što je halal. Samo nemoj haram spominjati. Jer Allah ne prima dovu koja je haram. Ha? Allah ne prima dovu koja je haram. A ako je dova halal i spomeneš ovo Allahovo ime, Allah će ti se odazvati. Omer radijallahu anhu kada je čuo ovaj hadis, kaže Allahov poslaniče, hoćemo li, kaže, uvećati, znači, ovo naše učenje kul huvallah. Znači da stalo, dobro, 10 puta, šta ako ja danas 100 puta, ću ja dobiti 10 dvoraca. Kaže da mi to uvećamo. Kaže, Allah je veći i bolji. Kaže, sallallahu alaihi wasallam, Allahu ektharu wa atijeb. Allah je veći i bolji. Šta je sallallahu alaihi wasallam ovdje rekao? Uči omere. Nemoj se zadržati na 10. I sve što je kod čovjeka veći iman, i sve što više žudi da ima više kod Allaha, sve će više učiti suru kul huvallah. وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك